Danas je u Novom Pazaru održana druga javna rasprava Otvoreno vijeće na kojoj su tretirane tačke dnevnog reda predviđene za sjednicu Bošnjačkog nacionalnog vijeća i to izvještaj o radu BNV za 2021. godinu, finansijski plan BNV za 2022. godinu te prijedlog odluke o povjeravanju prava izvršnom odboru da donese prvu izmjenu finansijskog plana za 2021. godinu uz dodatnu tačku razno. Otvorenom vijeću prisustovali su opozicioni vijećnici Bošnjačkog nacionalnog vijeća, pojedini narodni poslanici, bošnjački predstavnici u državnim organima i odbornici. Rasprava je otpočela učenjem Fatihe Rahmetli akademiku muftiju Muameru Zukorliću, koji se posljednji put javnosti obratio na prethodnom i prvom otvorenom vijeću svega jedan dan prije smrti. Nakon bogate diskusije po navedenim tačkama dnevnog reda, konstatovano je da je izvještaj BNV za 2021. godinu jako štur, bez neophodnih obrazloženja, da kako izvještaj, tako i plan budžeta ne sadrže niti minimalne okvire transparentnosti, te da se kako proteklim, tako i novim budžetom za 2022. godinu planiraju finansiranje nepostojećih organizacija i objekata. Budući da je statutarna obaveza vijeća da sjednice drži redovne sjednice najmanje jednom u 6 mjeseci, ovdje se ispominje da su održane svega 2 redovne sjednice, jedna svečana sjednica i ovo danas je 3. redovna sjednica. Dakle, bukvalno vijeće održava sjednice kada je na ivici tog nekog zakonskog prekoračenja, što s druge strane i govori o aktivnostima samoga vijeća i o ulozi i odgovornosti koju nose, a koju na ovaj način zapravo i ne pokazuju. Bukvalno 2 dana pred kraj kalendarske godine vrši se prva izmjena budžeta, što ukazuje na jedan veoma neodgovoran odnos, da bukvalno 2 dana prije kraja kalendarske godine vi radite izmjenu budžeta i bez mogućnosti i uvida samim vijećnicima u to šta se planira tom izmjenom. To pravo se konkretno povjerava izvršnom odboru, što nije u redu svakako. Cijeli ovaj prijedlog budžeta je istovjetan svim onim drugim prijedlozima budžeta, u stvari za sve je namijenjen osim za ostvarivanje prava Bošnjaka u Republici Srbiji, onih prava koji su im ustavom i zakonima zagarantirani. Ja predlažem da se usvoji odluka da također još jednom potvrdimo da ovaj finansijski plan jeste u svrhu isključivo uzimanja novca koji je namijenjen za ostvarivanje prava Bošnjaka radi ličnih interesa onih koji uzurpiraju i koji su kriminalizirali Bošnjačko nacionalno vijeće. Predsjednik stranke Pravde i pomirenja u Samezu Korlić kazao da će se boriti za oslobađanje uzurpiranog Bošnjačkog nacionalnog vijeća. Punih već sad 6 godina oni u mraku tamo u podrumu donose odluke i kriju od bošnjačkog naroda, onog naroda koji ih je glasao. Ovo otvoreno vijeće je utemeljio rahmetli muftija, onaj isti kojem su oni htjeli da oduzmu vijećnički mandat, jer im je smetao. Smetao im je da samo njegovo ime prozovu svaki put na sjednici, da se zna da je on vijećnik. A nije htio da dođe u tu zgradu jer nije htio svojim prisustvom da legalizira njihov kriminal koji rade u svom mraku. Vrijeme je da se stvari tamo promijene. Mi ćemo se boriti kao pokret da promijenimo vlast u Bošnjačkom nacionalnom vijeću. Mi ćemo se boriti da oslobodimo vijeće. To nam je emanet prema našem narodu. To nam je emanet od rahmetli muftije, jer je on rekao na posljednjem tom svom skupu da će ovaj mrak trajati dok mi ne oslobodimo Bošnjačko nacionalno vijeće. Želimo Bošnjačko nacionalno vijeće koji će voditi Bošnjake, koje će braniti Bošnjake, koje će afirmisati Bošnjake. Želimo da bude ponos svih Bošnjaka. A nakon rasprave jednoglasno su usvojeni sljedeći zaključci. Nastavljamo put, misiju i viziju rahmetli akademika muftije Muamera Zukorlića jedinstveno punim kapacitetom i na svim poljima u interesu bošnjačkog naroda.
Bošnjačka dijaspora je kičma bošnjačkog naroda i glavni oslonac u očuvanju, promociji i promoviranju duhovnih, kulturnih i nacionalnih vrijednosti Bošnjaka. Ostajemo pri svim zaključcima sa prethodne sjednice, a posebno onim koji se odnose na činjenično stanje u zloupotrebe, uzurpacije i kriminalizacije Bošnjačkog nacionalnog vijeća. Pohvaljujemo rukovodstvo opštine Sjenica i grada Novog Pazara zbog iskazivanja poštovanja prema rahmetli akademiku mufti Muameru Zukorliću proglašavanjem dana žalosti. Osuđujemo sramno ponašanje rukovodstva opštine Tutin zbog nepoštovanja prema jednom od najvećih ličnosti u povijesti rođene u ovoj opštini, neproglašavanjem dana žalosti zbog smrti akademika mufti Muamera Zukorlića. Najdublje poštovanje iskazujemo građanima ove opštine koji su na dostojanstven način ispratili svog lidera i sunarodnika. Iskazujemo najdublje poštovanje prema svima koji su izrazili sućut Taziju, došli na dženazu i hatar i na svaki drugi način iskazali poštovanje prema liku i dijelu rahmetli akademika muftije Muamera Zukorlića i bošnjačkome narodu. Smatramo da prijedlog finansijskog budžeta BNV za 2022. godinu nije u duhu očuvanja razvitka i promocije individualnih i kolektivnih prava Bošnjaka u Republici Srbiji, već u službi servisiranja stranačkih i ličnih interesa uzurpatora BNV-a i prava bošnjačkog naroda. Poziva se Matica Bošnjačka da formira odbore za kulturu, obrazovanje, informisanje i službenu upotrebu bosanskog jezika i pisma, koji će u narednom periodu izraditi prijedloge planova i strategije za unapređenje prava Bošnjaka u ovim oblastima. Poziva se Matica Bošnjačka da u saradnji sa medijskim kućama animira stručne ljude iz oblasti kulture i obrazovanja da uzmu aktivnije učešće u promoviranju u javnom prostoru bošnjačkih vrijednosti. Snimak kompletnog zasjedanja bit će emitovan na Sandžak televiziji.